Moje iskustvo sa volontiranjem započelo je prije otprilike 5 godina kod misionarki Ljubavi u Zagrebu, dakle kod sestara Svete Majke Terezije. Ono što me je svakako potaknulo na volontiranje bio je taj moj unutarnji vapaj za smislom. Jednostavno, smatrao sam sebe nesposobnim za mnogo stvari. Nakon što sam počeo volontirati, pronašao sam ono za čim sam oduvijek čeznuo. Pronašao sam sebe. Darivajući sebe drugima, ja sam na neki način sebi darivao ono najbolje. I kod sestara sam upoznao puno ljudi koji slično razmišljaju, koji imaju istu nekakvu zvijezdu vodilju, a to je da budu kap dobrote u ovome svijetu. I zato, dragi prijatelju, draga prijateljice, upravo tebe pozivam da se odlučiš za volontiranje i da budeš ta jedna kap dobrote u ovome svijetu.